Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Draga braćo i sestre, Krist kao da se u potpunosti razlikuje od onoga što okolina njegova vrednuje, što želi, što iščekuje, čemu se nada, što širi. Jer mi smo ovdje u svijetu. Sve što je dobro, odnosno sve što je stvoreno, dobro je. Ali zbog grijeha u svijetu, postoji takozvani duh svijeta ili mentalitet svijeta koji se razlikuje od duha Božjega. Taj duh svijeta, taj mentalitet svijeta ima svoja načela koja se dijametralno razlikuju od Kristovih. I taj duh svijeta naučava, živi, vjeruje da smo mi samo malo kostiju, malo kože, da smo na neki način samo jedna lešina, mješina i da smo slučajno na ovome svijetu i da je tome gotovo. I tako naučavaju, to propagiraju, jednostavno žele se naučiti života i kažu da nam je samo da smo bogati, da nas niko ne progoni, da nas hvale, da nam je lijepo, da se nauživamo. A evo Krist govori drugačije. I taj mentalitet svijeta, taj duh svijeta zarobljava ponekad i nas kršćane koji vjerujemo Kristu, ali malo pomalo uvlači se u nas to, onda mi promišljamo, kršćani kažu često, pa evo vjerujem Bogu, molim se, pa zašto je Gospodin dao da sam u oskudici, pa vjerujem Bogu, molim se, ne činim nikako zlo, pa evo progone me, pa zašto meni dolazi zlo, pa ne činim ništa ja zlo, pa zašto me Gospodin ne izbavi, zašto me ne sačuva, zašto to dopušta meni. To je, draga braćo i sestre, mentalitet svijeta koji kaže, koji želi da čovjek bude bogat, bezbrišan, da živi, da se nauživa života. Ali Krist ima drugu logiku i kaže, čuli smo ovdje u Evanđelju, blago siromasima njihovo je kraljestvo nebesko. Na drugom mjestu evanđelist kaže, blago siromasima duhom. Siromasi duhom jesu oni koji u ovome svijetu ne očekuju nikakvu utjehu. Njihova je utjeha, njihova je nada, njihovo je srce u nebu. Znaju da u svijetu ne mogu doživjeti potpuno zadovoljstvo svojih želja, nego samo u Bogu. Gledaju stalno prema nebu. Ovdje su na zemlji, a srce im je kod Boga. Bogu su im upravljene oči, nadaju se samo od Boga dobrome. I kaže zato Isus, blago siromasima, njihovo je kraljestvo nebesko. Blago žalošćenima, oni će se utješiti, odnosno blago uplakanima. Gospodin će, kaže, otrti svaku suzu sa našega lica. Ali ovdje moramo nešto proživjeti. Kroz tu patnju čovjek se pročišćuje, biva Kristu sličniji. I kaže Krist, evo na kraju čuli smo, blago vama kad vas progone radi mene. Kaže, radujte se i poskakujte, velika je plaća vaša na nebesima. I u čemu se razlikuje Krist od svih naučatelja kroz povijest? On ono radikalno što govori, on to i živi. On to na svojoj koži kao pravi čovjek i pravi Bog se je to iskusio. Mogao je Gospodin naš izabrati da se rodi u bogatstvu, u velikoj palači, u sigurnosti, ali on bira ono jednostavno, ponizno, on se želi i rađa se u štalici, u Betlehemu, u siromaštvu. To je Gospodin izabrao jer je to najbolje. Zato kada nas to zatekne, da ne klonemo, nego da se radujemo, kaže Gospodin, blago vama, siromasima. I Gospodin je sve druge poteškoće iskusio u svome životu i svojim emocijama i na svojoj koži. I kasnije kad je odrastao u njegovom mjestu gdje je živio u Nazaretu, kad i navješta riječ Božju, kaže, žele ga strmoglaviti, njegovoga narod odbacuje, svojima dođe, njegovi ga ne primiše, ne žele ga. Na drugom mjestu kada čini dobro, kada ozdravlja, pa kaže mu da krši propise, krši subotu, ne drži se svake točke zareza kako po predaji. Kad čini dobro, na drugom mjestu opet kažu to što čini to po đavolu, čini po Belzebulu.
Evo, to je gospodin iskusio se na svojoj koži zato što je došao, kaže, ne vršiti svoju volju nego očevu. Kaže, moje kraljestvo nije od ovoga svijeta. Kraljestvo je u nebu. On je to sve iskusio, poslušan ocu do smrti, smrti na križu. Kako kaže, poslušan iz onoga što prepati, nauči slušati, postavši savršen. I mi, draga braćo i sestre, kroz tu patnju ponekad, kroz tu poslušnost volji Božjoj, mi se pročišćamo, bivamo gospodinu našem slični. I ne samo da je on to proživio iskustveno u svome životu na svojoj koži, nego evo i njegova majka, blažena djevica Marija, koja je bezgrešno začeta, odnosno sačuvana od istočnog grijeha, nije učinila nikakva grijeha sveta cijeloga života, pa ni nju nije gospodin sačuvao od poteškoća. I ona je u svome životu iskusila što to znači i siromaštvo i nerazumijevanje, kad je anđel navijestio da će začeti po Duhu Svetom, začela je tako, pa sami Josip pravedni joj ne vjeruje. Ona je to iskusila što znači tvoj bližnji zaručnik ti ne vjeruje. Tek kasnije po intervenciji anđela vjeruje. Pa onda je znala što to znači, već ih progone tamo u Egipat, moraju bježati sa malim Isusom, bježati od svoga naroda, odnosno od Heroda da ih ne ubije. Pa onda onaj prorok joj navješta da će joj mač boli probosti srce. Blažena u djevici Mariji, što je ona zgriješila? Nije ništa, draga braćo i sestre, ona je sveta, ali evo gospodin daje i sam Isus je to trpio, daje i blažena u djevici Mariji da iskusi i bol u ome svijetu i žalost i kada gleda svoga sina raspeto na križu, naravno da trpi bol, nema gore od toga, ima nadu, zna da gospodin ima način, ali ona gleda svoga sina raspetog, ona trpi i gospodin je to njoj dao, ali to je kratko, kako smo čuli u prvome čitanju, vrijeme je kratko, ovo prolazi, prolazi obličje ovoga svijeta, ovo je kratko, a one prave vrijednosti, ono vječno, neprolazno je kod gospodina, njegova nagrada dolazi s njime. I svi drugi sveci, svi su sveci, draga braćo i sestre, mučenici. Oni su mučenici ovako ili onako, ili krvlju, ili strpljenjem, ili progonstvom. Svi su oni proživjeli to mučeništvo. Ali evo gospodin daje utjehu, iako u ovome svijetu imamo i progonstva i žalosti, ali opet gospodin daje onaj unutarnji mir, daje utjehu koju ne može dati ovaj svijet. Gospodin potiče sve nas da se njemu se obličujemo, da se ne navežemo na bogatstvo, da se ne navežemo na moć, da se ne navežemo da nas hvali, jer kaže on, ako vas budu hvalili, svi kaže, ja o vama. Onaj ko navješta istinu, ne može biti hvaljeno sviju. Isusa nisu hvalili svi. Bila jedna mala grupica ili veća ponekad koja ga je pratila, neki su mu odobravali, neki nisu, ali većina nije. Kako rekao u početku, prozivali su ga, napadali, progonili. Evo tako i naš Serafski otac Sveti Franjo, i on je u toj borbi između svijeta, između Boga, i njega je vuklo to bogatstvo da bude vitez i da bude slavan, a s druge strane čuje Božji glas u sebi, nije to pravi put, idi Franjo za mnom, pa on se bori u sebi, a onda čuje Kristovane riječi, Franjo, tko ti može dati više, sluga ili gospodar, odnosno svijet ili Bog. I onda svaća Franjo da je u Bogu jedino ono pravo i onda počinje njegovo radikalno obraćenje i postaje ono, odriče se svega očeva imanja i svega i slave i komocije i svoga života, daje sve gospodinu, prepušta sve gospodinu i onda mu gospodin malo pomalo daje se već u ovome svijetu, iako je trpio, iako je bio i žalošćen i doživio i progonstvo, ali gospodin daje i njemu mir. Evo, draga braćo i sestre, neka trpljenje koje imamo u svojom životu, koje je sastavni dio našeg života, posebno ako smo u Kristovi, jer on nam daje ponekad taj nekakav križ, veći ili manji, i kaže tko želi ići za mnom, neka uzima svoj križ, danomice ide za mnom. Daje nam taj križ, ali taj križ nije pretežak. On kaže da je njegovo breme lako i da je njegov jaram sladak, ići za njim kroz ovo kratko vrijeme, u kojemu gospodin daje mir unutarnji, a ono što je najvažnije, suobličuje nas sebi i pripravlja nam mjesto u Kraljestvu nebeskom. On sam kaže, evo dolazim uskoro i plaćaj moja sa mnom, tako neka bude. Amen.